Vedi dove va? I ovdje se to kaže repa, ma. Da. Aj, ini se, ini se. A neću. Pazi, snima se. Vidiš? E, vidiš, sad, da, ovo. Da, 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 dok se ljubila me, ja bi da. Dobro. Ovo je momke sada malo. Ovo je naša predsjednica. Ovdje zoom jedan. Hvala. Vidiš? Znači gledaj. A ko ćeš recimo Nemanju da zoomiraš? On je sada u drugom planu. Pa onda premijeru. Pa ga vratiš onda. Zoveš? Evo to je to. I sad ti budeš u planu. Sad snimam. Sad kad dođe Lucija, ti ideš... Držiš ovdje da ti bude stavljeno. Želim se zahvaliti našim gostima iz Kupljena što su primačili toliki put da nas ispoštuju dođe na naš godišnji koncert. I držiš jednu ruku, ovdje držiš ovdje. Da im poželim lep boravak u našoj zemlji. Da se osjećaju prijatno, da ovo bude jedan početak lijepog druženja. Vam prima rada vas da će naš vidnje djeva, da im objave, da je Dine Benit, se sa sjekom da je Srbija na Pasalor. Žive da res se se Petrak Vikar Putnevića i Lukin Zemlje. Naše mesne zajednice koja nam je najveći pokrovitelj ovog događanja. Uručim par poklona i zahvalim uz ovu našu kumarenju. Jedna kuma kumarene komunitacije lokale, kada jeste sponsor evenementu Jan Pumasijana, dolezi se diplomete na učitare, și cadouri. Rog pe domnul Ilie Domnistorcor, ansamblului din Ghelă, România, să vină să începe să aibă. Cadouri, pregătiți-vă și domnul Jeco Rompovici și asociația de cultură. Vreau să vă spun doar atât. Mulțumesc frumos! Mulțumim foarte mult asociației dumneavoastră și poate în viitor o să facem o confrățire între asociația dumneavoastră și asociația culturală Valea Sunciului. Încă o dată, mulțumesc frumos! Proștia, odnosno Dolinu Someša, Vagan Someša, asociacije. I želim da, nadam se da ćemo u svojoj budućnosti da se vratimo i da nastavimo u našu saradnju. Hvala još jednom. Sad pozivam našeg druga koji danas ima
Thank you.
Oni trenutno nisu sa nama, uručit ćemo im nakon zahvalnice. Uživajte!